Rusija će učiniti sve da izbjegne sukob globalnih sila, ali neće dozvoliti da bude ugrožena, poručuje predsjednik te zemlje Vladimir Putin u govoru povodom obilježavanja godišnjice sovjetske pobjede nad nacističkom Njemačkom u Drugom svjetskom ratu. Rusija će učiniti sve da spriječi globalni sukob, ali istovremeno nećemo dozvoliti da nam bilo ko prijeti. Naše strateške snage su uvijek u stanju borbene gotovosti. I dok ruske trupe napreduju protiv ukrajinskih snaga, Putin je optužio arogantne zapadne elite da zaboravljaju odlučujuću ulogu koju je Sovjetski savez odigrao u porazu nacističke Njemačke. Istakao je i da Rusija nikada nije umanjila značaj drugog fronta i pomoći saveznika. Odajemo poštu hrabrosti svih vojnika antihitlerovske koalicije, pripadnika otpora, partizana, hrabrosti naroda Kine, koji se borio za svoju nezavisnost protiv agresije militarističkog Japana. I nikada nećemo zaboraviti našu zajedničku borbu i inspirativne tradicije savezništva. Na paradi u Moskvi učestvovalo je više od 9000 ljudi, uključujući i učesnike rata u Ukrajini, kao i više od 70 vrsta naoružanja i dvije vazduhoplovne grupe pilotske akrobatike ratnog vazduhoplovstva Rusije. Svečanoj paradi prisustvovali su predsjednici Bjelorusije, Kazahstana, Tadžikistana, Turkmenistana, Kube, Laosa i Gvineje-Bisao. Parada je privukla i veliki broj građana. Moj djed se borio u bici kod Kurska, bio je rezervista i tada je ranjen. Stoga je ovaj dan praznik koji mi tjera suze na oči. Poklonili su nam život i slobodu, borili su se za nas i mi to moramo da pamtimo. Sovjetski savez izgubio je 27 miliona ljudi u Drugom svjetskom ratu.